Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, kad su ga pitali ashabi, njegovi drugovi, Allahov poslanice, kako će biti, li mi ne možemo da kontrolišemo naše misli, kako tu, kako ćemo biti, znači kako ćemo biti kažnjeni, nećemo, kaže uzvišeni Allah spontano objavljuje, lillahi ma fi samavati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi enfusikum au tuhfuhu yuhasibukum bihi Allah fe jagfiru li men ješa u uadzibu men ješa. Allahovo je ono što je na nebesima i na zemlji. Kazivali vi ono što je u vašim prsima ili prekrivali, kaže Allah će vršit obračun sa vama, kaže Allah subhanahu wa ta'ala će vršit obračun sa vama oko svega toga. Pa su se uplašili ashabi, drugovi Allahov poslanik, pa su rekli Allahov poslanice, mi ne možemo da kontrolišemo ono što je u našim mislima, pa je čak Allahov poslanik Muhammed s.a.v. dao jedan komentar njima, hoćete li da budete kao Jevreji koji su rekli se mi'na وعصينا čujemo, ali nećemo da se pokorimo. Vi muslimani morate reći mi'na wa ata'na, čuli smo i pokoravamo se, a ne nećemo se pokoriti. Kaže, ashabi su toga trenutka klonuli. Ashabi su toga trenutka uplašili jer nisu mogli da kontrolišu misli. Vi znate koliko puta čovjek čak i u namazu gdje ne bi smeo da pomisli neke ružne stvari, dođu mu neke ružne stvari u namazu. Međutim, kad čovjek ne izaziva misli, kad čovjek ne može da kontroliše misli, kad čovjek sam usmerava u tom pravcu misli, on neće biti ni odgovoran za te stvari. On neće kod Allaha biti odgovoran za te stvari. Čak i u mislima ti dođu najviši grijesi, najopasniji grijesi, ko Bog inšala nećeš biti odgovoran za to. I onda, kad je prošlo određeno vrijeme, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže, la yukellifu Allahu nefsen illa vus'aha. Allah ne opterećuje ljude preko svojih mogućnosti. Laha ma kesebet wa alejha mektesebet. Ona će samo imati ono što uradi. Znači, neće biti opterećeni o tim razmišljanjima svojim, nego o djelima svojim. E onda su, kaže, ashabi se obradovali, pa ih je Allah subhanahu wa ta'ala naučio dovi koju dovu dopućuju. Nakon što ih je obradovao da i neće kažnjava za misli, kažu oni, Rabbena la tu'akhidna in nesina au akhtana. Gospodaru, nemoj nas kazni za ono što zaboravimo ili nehotice ili pogreškom učinimo. Rabbena wa la tahmil alejna isran kema hameltehu ala alladine min qablina. Gospodaru, ne opterećuj nas kao što si opteretio one prije nas. Rabbena wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Gospodaru, i ne daj nam opterećenja koja će nas uništiti i koja će nam kičme i pleća naša opteretiti i polomiti. Gospodaru, znači sačuvaj nas svega toga. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala uslišao dovu muslimanima i nije im, znači, uzimao za grijeh ono što se pomisli. A sami smo rekli u početku, Allahov poslanik Muhammed s.a.v. je ukorio svoje ashabe što su tako pomislili i što su rekli da ne mogu da kontrolišu svoje misli, a da je Kur'an bio od njega, odmah bi se ovo završilo i ne bi čekao Allahov poslanik da dođu ajeti koji će ispraviti ono što je on sam faktički prokomentarisao u tom trenutku kako nije trebalo da se prokomentariše. Također,